Novom Sadu danas promenljivo oblačno sa kišom, jutarnja temperatura 13, najviša dnevna 26 stepeni, duva slab jugozapadni vetar brzinom do 4 metra u sekundi, vazdušni pritisak 1002 milibara. Sutra u našem gradu također promenljivo oblačno sa kišom, jutarnja temperatura biće 13 stepeni, maksimalna dnevna 26. Duvaće umereno jak jugozapadni vetar brzinom do 8 metara u sekundi, vazdušni pritisak u normali 1011 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu i dalje nestabilno vreme sa kišnim periodima do nedelje kada nas očekuje prestanak padavina. Jutarnje temperature će se kretati u intervalu od 8 do 13 stepeni, a najviše dnevno od 15 u utorak do 26 koliko nas očekuje sutra i prekosutra. Biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičare. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, pospanost i nervoza.